i sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da ovo 12. godina kako se potpisuju ugovori o finansiranju projekata sredstvima iz budžeta grada na transparentan način. Dakle, na raspisanom javnom konkursu ove godine konkurisalo je 38 projekata, a sredstva koje su opredeljene u budžetu za finansiranje projekata iznose 2,5 miliona dinara. Svake godine, dakle, konkuriše se sa sve većim brojem projekata i stalno se povećava broj i što govori, činjenica govori o tome da koliko je bilo u stvari teško prilikom odlučivanja koji projekti treba da se podrže. Da vas podsjetim da je lokalni plan akcije za decu usvojen 2005. godine, potom je 2006. godine otvorena budžetska linija za realizaciju lokalnog plana akcije za decu i svih ovih godina je veoma uspešno implementiran, budžetska linija je stalno bila u usponu, što je dovelo do toga da je gradonačelnik magistar Vlada Basić inicirao izradu revidiranog lokalnog plana akcije za decu za period 2013-2017. godina, čime nam je omogućeno i dalje da podnosimo, odnosno da realizujemo mnogobrojne projekte i zacrtane ciljeve iz dokumenta kako bismo poboljšali kvalitet života dece u našem gradu u svim oblastima njihovog života.